Najprije bi se duž ivice južnog i sjevernog pola podigao ogroman beden. Umjesto izuzetno surove klime sa mrazevima i od minus 88 stepeni, ovdje bi, posle ispravljanja ose, zemljine rotacije zavladao vječiti dan u vječitom proljeću. Izgleda. Dobra ideja. Nemirna zelena masa Indijskog okeana remeti ravnotežu naše planete i doprinosi da se nagnuta okreće oko svoje ose. Isušivanjem Indijskog okeana površina kopna bi se povećala za 91 milion i 200 hiljada kvadratnih kilometara. Pretvorena u žitnicu, ova površina bi u uslovima vječitog ljeta mogla da ishrani oko 146 milijardi ljudi. Koliko? 146 milijardi. A koliko nas je sada? 2-3 milijarde, ne znam tačno. Mene ne računaj.